malo te usporedbe da shvatite zapravo razinu ovog povećanja prošlog sredstava za kulturu. Zapravo, ako gledamo u odnosu na 2021. godinu na razini cijelog proračuna grada Zagreba. Znači, 2021. godine u cijelom proračunu grada Zagreba 5% je odlazilo na kulturu. To je dosta u odnosu na mnoge druge hrvatske gradove, pa čak bih rekao i europske gradove. Međutim, sad smo to digli na 7%. Znači, 7% ukupnog proračuna grada Zagreba odlazi na kulturu, tako da sad to možete uspoređivati sa državnim proračunom i sa drugim gradovima i to stvarno se pokazuje kao doista nezapamćeni iskorak. Ako hoćete u apsolutnom iznosu, da tu isto tako vidite koji je to skok. Znači, kad gledamo sve ove i programe i znači, financiranje kulturnih ustanova i vaninstitucionalne kulture i kapitalnih ulaganja, evo možda da pokažem to u apsolutnom iznosu, znači plan proračun za 2021. godinu, znači pobrojali smo i ono što je direktno u Uredu za kulturu, međutim kapitalna ulaganja su u Gradskom uredu za izgradnju, jer su tu sva kapitalna ulaganja svih drugih društvenih djelatnosti, ne samo kulture, nego obrazovanja, sporta i tako dalje. I možete sad usporediti ove cifre, znači u ukupnom iznosu, znači za sve aspekte kulture u gradskom proračunu je 2021. godine, znači u zadnjem proračunu koji je donijela prethodna vlast, bilo planirano 95 milijuna eura. Znači u odnosu na proračun za 2024. godinu to je skočilo sa 95 milijuna eura na čak 168 milijuna eura. Znači 72 milijuna eura, odnosno 76% skoka u ovih samo nekoliko godina. Znači još jednom, 95 milijuna eura na 168 milijuna eura. Kažem, tu su uključeni i kapitalna ulaganja, tu je uključeno i programi za vaninstitucionalnu kulturu, ali isto tako i programi za institucionalnu kulturu, odnosno gradske ustanove. Znači tu isto tako treba reći, dvostruko su se povećali programi za vaninstitucionalnu kulturu, znači za one organizacije kojima grad Zagreb nije osnivač. Međutim, isto tako su se povećali i programska sredstva za kulturne ustanove grada Zagreba u 2024. godinu na 2023. na prethodnu godinu za čak 65%.